Prosečna starost voznog parka javnogradskog saobraćajnog preduzeća je 13,5 godina, međutim, kako gradski prevoznik planira da u 2016. godini nabavi sopstvenih sredstava još 10 zglobnih autobusa i 14 autobusa na dizel pogon, prosečna starost će biti smanjena na 9 godina. Tokom prošle godine u rad je pušteno 6 solo autobusa. U toku javna nabavka 10 zglobnih autobusa i činjenica da su oni zglobni je nešto na što smo mi jako ponosni s obzirom da sve duže vreme nisu nabavljali zglobni autobuse. S ovim će biti znatno podmlađen vozni park, s obzirom da je u godinu i po dana vozni park gradskog saobraćajnog preduzeća bogatiji za 26 autobusa. Međutim, tu ne stajemo sa obnovom, pošto je u planu za ove godine nabavka još 10 zglobnih autobusa i 14 solo autobusa na zglobni pogon. 18. decembra prošle godine otvorene su ponude za ugradnju sistema videonadzora u 30 autobusa. Doneta je odluka o najboljem ponuđaču, odnosno odabrana je zajednička ponuda Neolinka iz Veternika i ekonomista Elektro iz Beočina vredna 5,8 miliona dinara, koje će finansirati grad. Međutim, uložen je prigovor od strane Penta iz Pule i E-Kontrol iz Novog Sada, koji su odbijeni jer nisu imali kompletnu dokumentaciju, kažu u javnom gradskom saobraćajnom preduzeću. Mi čekamo od Komisije za zaštitu prava ponuđača odgovor, nakon čega će biti donesena definitivna odluka. Mi verujemo da će te odgovor doći što pre, tako da ćemo mi nastaviti započeto, odnosno da će video nadzor u 30 autobusa biti što pre ugrađen. Video nadzor se ugrađuje kako bi gradski prevoznik poboljšao bezbednost kako putnika, tako i zaposlenih u gradskom preduzeću. Planirano je da se video nadzor ugradi u svih 230 autobusa koliko i ima u voznom parku u narednih godinu dana. U prvoj turi biće opremljeno 30 autobusa. Predviđeno je da u svakom autobusu bude po nekoliko kamera, najverovatnije po 4, koja će beležiti zvuk i sliku ne samo iz unutrašnjosti vozila, već i iz okoline.